Više od 4.500 mališana učestvovalo je do sada u akciji Vina štediša osiguranja pod nazivom Sportski čas ispravi se, a oko 150 učenika u osnovnoj školi Nada Purić danas je imalo priliku da se upozna koliko je odbojka ne samo popularna kao sport, već i jedini dvoranski sport koji se preporučuje za pravilan razvoj kičme. Istraživanja su zabrinjavajuća, znači u školskom uzrastu u nekim sredinama je preko 60% dece ima neki vid poremećaja rasta i razvoja, najčešće je to poremećaj lokomotornog sistema, odnosno deformitet kičme, ravna stopala, zatim gojaznost kao veliki problem u današnje vreme, a posledica je savremenog načina života, nepravilnog držanja tela, posebno u sedećem položaju, smanjene fizičke aktivnosti, povećanog unosa hrane, odnosno kalorija. Sistematski pregledi sprovedeni u osnovnim školama pokazali su da u nekim sredinama čak 60% dece ima krivu kičmu. Projekat Sportski čas ispravi se je pokrenut da bi se deci školskog uzrasta predstavila važnost bavljenja sportom i odbojkom koja se preporučuje za pravilan razvoj kičme. Svako dete da se bavi fizičkom aktivnošću zbog pravilnog rasta i razvoja koji podrazumeva zdravlje u punom smislu te reči, a odbojka je znači sport koji je veoma dobar za prevenciju pre svega deformiteta kičmenog stuba i kao isključivo timski sport za socijalizaciju dece. Projekat Sportski čas ispravi se Vinar štediša osiguranje sprovodi u saradnji sa Odbojkaškim savezom Srbije i Udruženjem odbojkaških klubova prvih liga, sa ciljem da se ukaže na sve veći problem krive kičme kod dece, ali i da ih motivišu da se aktivno bave sportom. Istraživanja u Srbiji, verovatno ste s time upoznati, 75% populacije ženske u osnovnim školama izražava želju da se bavi odbojkom. I to je frapantan podatak na ovim prostorima. Cilj akcije je da omogućimo deci i malo neka saznanja. Deca nisu samo deca, oni vode račune o sebi, da im pokažemo primjerom šta je dobro za zdravlje. Mi samo njih molimo da dođu da treniraju odbojku i ništa više. Tu se završava ova priča i Vinarova priča, samo da im omogućimo da nešto urade za svoje zdravlje. A mi smo odgovorni i pred ovom našom zajednicom iz prostog razloga ne želimo da imamo probleme sa kičmom, sa kolenima, sa raznim stvarima. Odbojka je poznata od dvoranskih sportova kao sport koji je za to najbolji. Ne pričam o sportovima u bazenima, ali od dvoranskih sportova i to je nauka dokazala. Cilj ove akcije jeste da naši najmlađi, znači sa odbojkom, sportom koji je dokazano najbolji sport za ispravljanje deformiteta kičmenog stuba, se što više angažuju i da im na neki način damo potrebno znanje šta je dobro za njihov rast i razvoj u godinama u kojima oni najviše napreduju. Odbojka je sport koji se najčešće preporučuje za pravilan razvoj kičme, a predstavnici valjevskih klubova, družeći se danas sa učenicima na sportskom času, ukazali su im na sve lepote odbojke i koliko je ona bitna za njihovo zdravlje. Odbojka je vrlo dinamičan sport, kreativan, brzo se odlučuje, na razne načine se može postići poen, ima dosta elemenata tehnike, tako da svakako je zanimljiv kolektivni sport bez fizičkog kontakta protiv protivnika, tako da za početnike je idealno. Godinama u odbojkaškom sportu, koji je savjet za ove male devojčice i dečake koji vole da se bave zašto da baš to radite? Pa ja sam počela pre 21 godinu, znači sa 9 godina, zbog drugarica, znači sve je to krenulo spontano, rekreativno, naravno, i onda smo krenuli selekciju u selekciju i sada se eto još uvek bavim profesionalno odbojkom, završila sam fakultet za sport, više me zvitanje u Beogradu, tako da sam i trener u istom klubu i tako. Mislim da je to velika prednost. U današnje vreme kada kompjuteri prevladavaju, imaju problema sa deformitetima kičme, lordoza, skolioza, kifoze, da ne nabrajam dalje, tako da je sport prvashodno bitan zbog te najbitnije stvari u tom nikom uzrastu, a zatim i druženja sa decom na pravi način gde je, da kažem, lopta najbitniji jedini rekvizit, u ovom slučaju odbojkaška, da na taj način pre svega zavole odbojku, da ostanu uz nju i da ako ne postanu
da kažem, oni profesionalni odbojkaši postanu zdrave ličnosti, jer sport pored te strane, ako se ne uspe u njemu na profesionalni način, nudi to da deca kroz to druženje i treninge spoznaju dosta prijatelja. Iz mog iskustva mogu da kažem da su to prijatelji za ceo život koji se steču u tim najmlađim danima. Akcija Sportski čas ispravi se do sada je sprovedena u 25 gradova širom Srbije, a 4500 dece do sada je dobilo preporuke da se bave sportom i odbojkom. Bokserski savez Beograda i Bokserski klub Metalac organizuju drugo kolo regionalne lige Beograda u boksu u konkurenciji dama, školaraca, juniora, mladih i L Team. U subotu 15. marta u Valjevskoj hali sportova od 12 do 16 časova. Očekuje se prijava oko 80 takmičara iz 29 klubova Bokserskog saveza Beograda, kome pripadaju Beograd, Novi Beograd, Zemun, Pančevo, Resnik, Barajevo, Lazarevac, Obrenovac, Smederevo, Smederevska Palanka, Kraljevo i Valjevo. Organizatori su najavili da će tog dana se održati 22 borbe uz učešće 44 boksera, a očekuje se da Metalac ponovi uspeh iz prvog kola. Inače, takmičarska sezona Bokserskog saveza Beograda startovala je 22. februara ove godine prvim kolom koje je održano u Zemunu. Za Metalac je tada nastupilo 8 boksera i ostvarili su 5 pobjeda. U konkurenciji mladih boksera Zdravko Marić u kategoriji do 56 kg na poene savladao Stefana Maksimovića, člana Partizana. U kategoriji do 69 kg Metalac je imao 2 predstavnika. U međusobnom meču Dejan Plavšić bio je bolji od Nikole Maletića. U konkurenciji seniora Dragan Tomić nokautirao je Nemanju Pešića iz bokserskog kluba Vrbas. Aleksandar Bogosavljević u prvoj rundi nokautirao je Đorđa Antonijevića, a Aleksa Bejić savladao je na poene Stevana Stefanovskog, takmičara bokserskog kluba Vrbas iz Beograda. Rezultati iz prvog kola doveli su bokserski klub Metalac Valjevo u sam vrh tabele Lige Beograda. Takmičari karate kluba 014 imali su zapažene rezultate na međunarodnom karate turniru Aranđelovac Open, osvojivši ukupno 14 medalja i to 3 zlatne, 6 srebrnih i 5 bronzanih. Na međunarodnom karate turniru Aranđelovac Open u organizaciji Karate Federacije Srbije nastupilo je preko 500 takmičara iz 50 klubova iz cele Srbije i zemalja iz regiona. Zlatne medalje za karate klub 014 Valjevo osvojile su u konkurenciji kata tima pionirke Nikolina Đurić, Maša i Doroteja Jovanović, dok su u pojedinačnom izvođenju kata zlatne medalje pripale Nikolini Đurić i Lazaru Beljiću. Srebrne medalje osvojio je kata tim kadeta Pantić, Vujić i Radojčić, kao i u svojim uzrastima Doroteja Jovanović, Maša Jovanović, David Petrović i Nikola Jovanović. Treća mjesta u disciplini kate pojedinačno pripale su Maši i Doroteji Jovanović u apsolutnom nivou, Anastasiji Marinković u konkurenciji Nada, Nikolini Milanović kao kadetkinji i Aleksi Stojniću u konkurenciji juniora. Narednog vikenda takmičare karate kluba 014 Valjevo očekuje prvenstvo Uže Srbije za seniore u Kragujevcu i međunarodni karate turnir u Beogradu, na kome očekuju nastavak odličnih rezultata. Vaterpolo klub Valiz zabeležio je drugu pobedu u ovogodišnjem takmičenju u prvoj ligi. U utakmici sa oslabljenom ekipom Bečeja slavili su sa 14:4. Samo u prvoj četvrtini domaćin je parirao valjevskom timu, koji je ipak bio bolji i dobio tu četvrtinu sa 3:2. U narednoj četvrtini domaćin je postigao 1 gol naspram 3 Valisa, a posljednje dve četvrtine valjevski vaterpolisti su dobili sa 4:0 i 4:1. Valjevski tim sada ima 7 bodova, ali je i dalje na pretposljednjem mjestu i u zoni ispadanja. Do kraja sezone ostala su još 2 kola sa drugoplasiranom ekipom Zemuna i petoplasiranim vaterpolo klubom Beograd. Valjevcima su potrebne obe pobjede kako bi zadržali prvoligaški status. Komplet Fima fasade 622 dinara. ARP Group – sigurnosni sistemi. Prodaja i ugradnja svih vrsta sigurnosne opreme, kamera, DVR uređaja, interfona, kablovske i električne instalacije. Mi brinemo za vašu bezbednost.
komplet Fima fasade. 622 dinara. Rukometaši Metalca osvojili su bod u utakmici sa Obilićem, pošto su na gostovanju odigrali nerešeno 28-28. Ovo su izuzetno važni bodovi za valjevski tim, jer su nakon 16. kola prve lige Centar na drugoj poziciji. Podela bodova u utakmici Obilića i Metalca je najrealnija, jer su obe ekipe tokom susreta bile izjednačene ili u prednosti od najviše dva gola. Metalac nije realizovao posljednji napad koji bi im doneo pobedu, ali na sreću i igrači Obilića bili su neprecizni. Trener omladinskog rukometnog kluba Metalac Slobodan Jokanović zadovoljan je i jednim osvojenim bodom, jer je samo u prvom poluvremenu njegov tim imao 7 isključenja, a 3 puta imali su po 2 igrača manje. Ipak su prvo poluvreme rešili u svoju korist. Kad takav rezultat ostvarite na gostujućem terenu i to u borbi sa direktnim konkurentom za visok plasman, sigurno da sam zadovoljan. Znači, ja sam i u najavi za tu utakmicu rekao da svaki rezultat u kome bismo ostali neporaženi jako mnogo znači za onaj put koji smo zacrtali, a to je upravo ovo drugo mjesto gdje smo sad usamljeni, gdje imamo bod više od Novog Beograda i 2 boda više od Obilića, tako s obzirom da smo ih ovdje pobedili u situaciji i da se izjednačimo sa bodovima, mi ćemo biti bolji jer smo bolji u međusobnom skoru. Do kraja prvenstva ima još 6 utakmica, 2 su posebno bitne, sa prvoplasiranom ekipom Požarevca i Novim Beogradom. Požarevac je na čelu tabele prve lige Centar, bez poraza je i sa samo jednom nerešenom utakmicom iz prvog dela sezone, i to baš sa Metalcem. Do kraja prvenstva je ostalo 6 utakmica. Svaki kik sad ostavlja manje prostora za popravni. Jel? Požarevac je jedna stravična ekipa koja je dovela u ovoj polusezoni 2 superligaška igrača, jednog iz Železničara iz Niša, drugog iz PKB-a, ima fenomenalnog golmana Tomića na golu i opet kažem, sam podatak da nemaju porazu do sadašnjem toku prvenstva dovoljno govori sam za sebe. Međutim, ja moram da kažem i sljedeću stvar, a to je da ni moj tim nema ni jedan izgubljen bod na svom parketu u Valjevskoj hali sportova. Znači, boga mi, bit će to ovako, da kažem, jedan neverovatan ispit za obe ekipe. Požarevac će biti silno motivisan, jer ti bodovi se prenose u doigravanje, jel? Ali opet kažem, ja imam puno poverenje u svoje igrače, u to da ćemo raditi jednu jako dobru pripremu, da ćemo biti silno motivisani za tu utakmicu. Utakmice rukometnog kluba Metalac i u prošloj, a i u ovoj sezoni prati veliki broj ljubitelja rukometa, pa je i igračima podrška sa tribina veoma dragocena. I u nedjelju protiv ekipe Požarevca očekuju svoje navijače u hali sportova. Ono što ja očekujem, a to je da svi ljubitelji sporta prepoznaju ovaj trenutak kao jedan od najbitnijih za sve ono što smo radili tokom ovog prvenstva. Voleo bih da u nedjelju u 18 sati Valjevska hala sportova bude prepuna, jer samo uz pomoć naše publike koja zna da nam da vetar u leđa, mislim da možemo stići do uspjeha bez obzira što kažem da Požarevac nema nijedan poraz. Mi smo ovdje i na turniru Nikola Vremović Gužve igrali i sa Zvezdom i sa Partizanom, pa smo znali i umjeli da se nosimo. Tako da smo svjesni, dolazi Požarevac, ne Kir, i mi ćemo ga respektovati, ali naravno niko ne može da nam oduzme nadu da smo mi ti koji možemo naneti prvi poraz u prvenstvu. Utakmica omladinski rukometni klub Metalac Požarevac igra se u nedjelju 16. marta od 18 sati u Valjevskoj hali sportova, a ulaz je slobodan. Osamnaesto kolo prve lige za odbojkašice nije donelo veće rezultatska iznenađenje, pa su Kragu i Radnički Takovi i ženski odbojkaški klub Valjevo zabeležili pobjede. Valjevke su u susretu sa ekipom Libero bile bolje i slavile maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-17, 25-22 i 25-17. Izuzetno teška utakmica za nas posle Kraguje igrati utakmice sa ekipama koje su već otpisane, unapred upisani bodovi. Teška radna nedjelja za nama, s obzirom da su nam pomjereni svi termini bili, da smo improvizovali, ali bez obzira na sve uspjeli smo u ovom mešanom sastavu da dobijemo maksimalnu utakmicu. Igračice koje nisu igrale dobile su priliku. Sve u svemu, ono što je najvažnije,
Imali smo sa sobom 3 boda, utisak je nešto što me nismo zadovoljni, ali u svakom slučaju kažem još jednom čestitke devojkama jer je teško igrati ovakve utakmice, najvažnija su ova 3 boda. Ekipa Čačka nalazi se na pretposlednjem mestu na tabeli i u narednoj sezoni takmičenje će nastaviti u nižem rangu takmičenja, a trener Zoćević kaže da je zadovoljan igrom jer se radi o izuzetno mladoj ekipi. Mi već ovaj drugi deo sezone se spremamo za nastavak takmičenja iduće godine u drugoj ligi. Godište koje se večeras suprotstavilo jako iskusno i dobro ekipi Valjeva je 9-7-8-9-9. Tako što se tiče toga, ja sam jako zadovoljan što su te devojke pružile. U drugom setu smo pokazali da možemo da igramo. Naravno, Valjevo je kombinovalo sastav, nije bilo u najjačem sastavu, ali uvijek je na terenu bila jedna, dve iskusne igračice s kojima su ove mlađe mogle da odrade ovo što je trebalo za nova 3 boda. Što se tiče nas, još jednom kažem, za te devojke koje su baš mlade za ovaj rang takmičenja, ja sam baš, da kažem, zadovoljan. U narednom kolu koje se igra u petak 14. marta, ženski odbojkaški klub Valjevo biće domaćin ekipi Futoga. Pobedom u Pančevu 3 kola pre kraja prvenstva Metalac je još bliži Superligi. Početak meča u Pančevu nije bio dobar za valjevski tim jer je Tamiš diktirao svoj tempo igre. Bili su precizni u šutu i prvu četvrtinu rešili u svoju korist 23-17. U drugoj četvrtini Metalac je zaigrao znatno bolje pa su ovu četvrtinu rešili u svoju korist i na odmor se otišao sa +4 za Tamiš. U trećoj četvrtini Metalac je pokazao svoju dominaciju i odbrani u napadu. Zabeležili su seriju od 21-0 i dozvolili domaćinu da postigne samo 10 poena. Do kraja susreta Metalac je uspeo da odbrani stečenu prednost, iako je domaćin u jednom trenutku smanjio prednost na samo -3. U završnici utakmice Metalac je bio precizniji sa linije slobodnih bacanja, pa je i pored 17-15 u posljednjoj četvrtini za domaći tim Metalac uspeo da sa ovog gostovanja donese 2 nova boda. Tvrda utakmica gdje su protivnici obostran dobar skauting napravili i gdje smo mi izvukli deblji kraj. Čestitam protivnicima na stvarno fair i korektnoj igri danas. Odigrali smo odlično prvo poluvreme, bili vjerojatno bolji protivnici u tom delu igre. U drugom poluvremenu su nas pretrčali, nadigrali. To je deo odgovornosti sigurno nosi i to što nam je bilten zdravstveni bio skraćen ove nedelje, imali smo 3 utakmice u nedelju dana. U prvom poluvremenu smo odigrali u prvoj četvrtini suviše mekano sa malim brojem faulova i to je da kažemo, razigrali smo ekipu Tamiša, rastrčali i pogodili su za 3 poena, ali dosta je toga i posljedica naše mekše igre. U drugoj četvrtini smo već odigrali bolje, da kažem i mislim da skor prvog poluvremena 4 razlike za Tamiš nije bio realan. Ja mislim da je Tamiš bio mnogo bolji, ali raspoloženi Bakić u prvom poluvremenu nas je održao u životu sa tih njegovih 15 poena. Imali smo tu nesreću da igramo protiv njih baš sad u ovom periodu kada jednostavno su bili toliko motivisani, toliko spremni da izginu za ovu pobedu, da je to bilo možda ekstraordinarno. Ne kažem da oni ne igraju drugačije, mnogo drugačije, ali sigurno su imali još motiv više i neku vrstu rasteređenosti ili igrača, uglavnom kad znaju zašto se konkretno bore, sigurno daju neki svoj maksimum. I mada to kažem nije tako izgledao u prvoj četvrtini, smo mi igrali stvarno fenomenalno, oni su i u prvom poluvremenu igrali jako dobro u napadu. E onda kada su stvarno stegli i iskoristili svoj fizički potencijal u odbrani u trećoj četvrtini, bukvalno su nas odvojili od koša i od lopte i od svega i ta četvrtina jednostavno promenila tok utakmice. Ponovo je na utakmici bio najefikasniji Bojan Bakić sa 19 poena, Knežević je postigao 14, Čakarević i Kruščić po 11 poena. Kod Tamiša po 12 poena dali su Vasić i Kesić. U 24. kolu Košarkaške lige Srbije Metalac će na svom terenu u subotu od 19:30 dočekati ekipu Meridijane.